Nikolaj Gogolj. Tumačenje božanstvene liturgije. Pristup. Božanstvena liturgija je večno ponavljanje velikog podviga ljubavi koji je za nas izvršen. Bolujući od svoje nepostojanosti, čovečanstvo je odasvud, sa svih krajeva sveta, prebivajući u tami mnogoboštva i lišeno bogopoznanja, dozivalo svog tvorca. Osjećajući da poredak i sklad može u svet da vrati jedino on, koji je stvorio svetove zapovedivši im da se skladno kreću. Odasvud, tvar koja je tugovala, zvala je svog tvorca. Sva tvar je vapajima dozivala uzročnika svog postojanja i ti vapaji su kroz usta proroka i izabranika postajali čujni. Predosjećali su i znali da će utvorac pritajen u stvorenjima lično objaviti čoveku, pojaviti se ne drugačije nego u liku stvorenja koje je stvorio po svom liku i podobiju. Očovočenje Boga na zemlji predosjećali su svi u meri u kojoj su njihove predstave o božanstvu bile jasne, ali nigde se tako jasno nije govorilo o tome kao kod proroka bogoizabranog naroda. Njegovo prečisto vaploćenje od prečiste djeve naslućivali su čak i mnogobošci, ali nikada sa tako vidnom jasnoćom kao proroci. Vapaji su uslišeni, u svetu se javio, onaj kroz koga svet postade. Među nama se javio čovek, kako su predosjećali, kako su naslućivali u dubokoj tami mnogoboštva. Ali ne onako kako su ga njihovi neprečišćeni pojmovi predstavljali, ne u gordom sjaju i veličini, ne kao osvetnik zločina, ne kao sudija koji je došao da kazni jedne, a nagradi druge. Ne. Osjetio se krotki poljubac brata. Javio se načinom koji je jedino Bogu svojstven, onako kako su ga Božji proroci, dobivši zapovest od Boga, prorekli. Proskomidija. Sveštenik kojem predstoji vršenje liturgije dužan je da se još od prethodne večeri pribira telom i duhom. Dužan je da bude izmiren sa svima i da nema ništa ni protiv koga. I kad dođe vreme ulazi u hram. Zajedno sa đakonom vrši tri poklona pred carskim dverima, celivajući ikonu Spasitelja, pa ikonu Bogorodice, klanjajući se prvo saboru svih svetih, a zatim i svim prisutnim ljudima koji stoje desno i levo, moleći tim poklonom oproštaj od svih, i ulaze u oltar govoreći u sebi reči psalma. Ući ću u dom tvoj, poklonit ću se sa strahom hramu tvome svetome. Kad uđu u oltar, čine tri poklona pred svetim prestolom, okrenuti ka istoku i celivaju sveto evanđele na njemu, kao da celivaju samog gospoda koji sedi na prestolu. Celivaju potom i samu trpezu i pristupaju oblačenju sveštene odežde da bi se odvojili ne samo od drugih, već i od sebe samih, da ih ništa ne podsjeća na sličnost sa ljudima obuzetim svakodnevnim brigama ovoga sveta. Dok govore u sebi, Bože, milostiv budi meni grešnome, sveštenik i đakon uzimaju u ruke svoje odežde. Najpre se oblači đakon. Po dobijanju blagoslova od Jareja oblači stihar, podriznik svetle boja koja označava svetlosnu angelsku odeždu i ukazuje na neporočnu čistotu srca koja treba da bude neodvojiva od dostojanstva sveštenstva. Moli se pritom ovako. Zaradovaće se duša moja gospodu, jer me obuče u rizu spasenja i odećom veselja odenu me. Kao ženiku stavi mi venac i kao nevestu ukrasi me krasotom. Zatim đakon celiva orar, dugu usku traku, obeležje đakonskog čina, kojim daje znak za početak svake crkvene radnje. Podstiče narod na molitvu, pojice na pojanje, sveštenika na svešteno dejstvo, sebe na angelsku brzinu i spremnost na služenje. Jer zvanje đakona je isto što i zvanje angela na nebesima i samim tim što je na njemu ova traka koja leprša poput vazdušastog krila, brzim hodom po crkvi on izobražava po rečima Zlatoustog angelsko letenje.
Celivavši orar, stavlja ga na rame, zatim navlači rukavice koje mu stežu ruke iznad šaka radi veće spretnosti i slobode u vršenju predstojećih svešteničkih radnji. Dok ih navlači, misli na svetotvoreću i uvek dejstujuću silu Božju i postavljajući desnu narukvicu govori: Desnica tvoja, Gospode, proslavi se u sili. Desna ruka tvoja, Gospode, sruši neprijatelje. I obiljem slave tvoje satrao si protivnike. Navlačeći rukavicu na levu ruku, đakon razmišlja o sebi kao stvorenju Božijih ruku i moli njega, svog tvorca, da ga višnjim svojim rukovodstvom rukovodi i govori ovako: Ruke tvoje stvoriše me i sazdaše me, urazumi me i naučit ću se zapovestima tvojim. Na isti način oblači se i sveštenik. Najpre blagoslovi i oblači stihar izgovarajući iste reči kao i đakon, ali posle stihara ne stavlja jednostruki, već dvostruki orar koji pada preko oba ramena i obgrljuje vrat, spajajući se na grudima i tako spojen pruža se do kraja odežde, označavajući pritom spojenost dve dužnosti u svešteničku, jerejsku i đakonsku. Zato se i ne zove orar, već epitrahilj, i načinom na koji se oblači označava izlivanje blagodati na sveštenika odozgo, zbog čega se i izgovaraju veličanstvene reči pisma: Blagosloven Bog koji izliva blagodat svoju na sveštenike svoje kao miro na glavu, koje se sliva na bradu, bradu Aronovu, koje se sliva na skut od haljine njegove. Potom navlači rukavice na ruke i izgovarajući iste reči kao i đakon, pa se preko podriznika i epitrahilja opasuje pojasom da mu širina odežde ne bi smetala u vršenju sveštenodejstva i da bi ovim opasivanjem izrazio svoju spremnost, jer opasuje se i čovek kada se sprema na put, kada pristupa nekom delu ili podvigu. Opasuje se i sveštenik spremajući se na put nebeskog služenja i na svoj pojas gleda kao na snagu sile Božije koja ga osnažuje, pa sad to i govori: Blagosloven Bog koji me opasuje silom i učini besprekornim put moj, koji mi okrepljuje noge kao jelenu i na visinu me postavlja, to jest u dom Gospodnji. Ako je sveštenik u zvanju višem od jerejskog, onda on privezuje na svoje bedro četvorougaoni nebedrenik na jednom od njegovih uglova koji sada označava duhovni mač, sve pobeđujući silu reči Božije i objavljuje večitu borbu koja predstoji čoveku u svetu, onu pobedu nad smrću koju je stvorio Hristos, da bi se besmrtni duh čovekov čilo borio protiv svoje trošnosti. Zato ovaj nabedrenik ima izgled silnog oružja, pa se i vešao pojas u predelu bedara gde je i snaga čovekova. Zato se i doziva i sam Gospod: Opaši mač tvoj oko bedara svojih, silni, lepotom svojom i dobrotom svojom, i šire se i uspevaj i caruj radi istine, krotkosti i pravde, i vodit će te divno desnica tvoja. Na kraju Jerej oblači felon, gornju odeždu koja sve pokriva i označava vrhovnu Božiju pravdu koja sve pokriva, i ozgovarajući sledeće reči: Sveštenici tvoji, Gospode, obući će se u pravdu i prepodobni tvoji obradovat će se radošću. Odeven u vidu Božijeg oružja, sveštenik stoji kao sasvim drugi čovek, bez obzira kakav je sam po sebi, ima kako bio malo dostojan svog zvanja, svi koji stoje u hramu gledaju na njega kao na oruđe Božije na koga se izliva Duh Sveti. Sveštenik kao i đakon pere svoje ruke izgovarajući reči psalma: Umiću se nevinima ruke svoje i obići ću žrtvenik tvoj. Zatim čine tri poklona izgovarajući reči: Bože milostiv budi meni grešnome i pomiluj me. Umiveni uspravljaju se i svetle kao i njihove odežde. Ne izgledaju više kao ljudi, već skoro kao neka sjajna priviđenja. Đakon opominje na početak sveštenodejstva rečima: Blagoslovi vladiko, a sveštenik počinje rečima: Blagosloven Bog naš svagda, sada i uvek i u vekove vekova.
i potom obojica prilaze bočnom žrtveniku. Sav ovaj deo službe sastoji se u pripremanju onoga što je za službu potrebno, to jest u izdvajanju od prinosa ili hlebova, prosvore onoga hleba koji od koga u početku treba sastaviti telo Hristovo, a koji se zatim u njega pretvara. Pošto cijela proskodimija nije ništa drugo nego samo priprema za liturgiju, crkva je spojila sa njom uspomenu na prvo vrijeme Hristovog života, koje je bilo priprema za njegov podvig u svijetu. Proskomidija je sva vrši u oltaru, pri zatvorenim dverima, navučenoj zavesi, neviđena od naroda, kao što i prvo vrijeme Hristovog života proteklo neviđeno od naroda. Za one koji se u to vrijeme u hramu mole, čitaju se časovi, zbirka psalama i molitava koje su hrišćani čitali u četiri za njih važna doba dana. Prvi čas, kada za hrišćane počinje jutro, treći čas, u koji je sišao Duh Sveti, šesti čas, kada je Spasitelj svijeta bio prikovan na krst, i deveti čas, kada je ispustio Duh svoj. Pošto današnji hrišćani zbog nedostatka vremena i neprestano prezauzetosti ne mogu da vrše ova moljenja u označeno doba dana, časovi su spojeni i čitaju se odjedanput. Sveštenik prilazi bočnom žrtveniku ili pridloženju koji se nalazi sa leve strane od svetog prestola i označava drevnu bočnu komoru hrama, pa uzima jednu od prosvora da bi iz nje izvadio sredinu sa pečatom na kojoj je označeno ime Isusa Hrista, koja kasnije postaje telo Isusa Hrista. Ovim uzimanjem hleba od hleba jerej označava uzimanje tela Hristovog od tela djeve, rođenje bestelesnog u telu. Podsjećajući se da se rađa onaj koji je samog sebe prineo na žrtvu za sav svijet, sveštenik u hlebu vidi jagnje koje se prinosi na žrtvu, a nož kojim treba izvaditi jagnje. Podsjeća na žrtveni nož koji i ima oblik koplja zbog sjećanja na ono koplje kojim je bilo probodeno telo Spasitelja na krstu. Ne prati on svoje delo ni rečima spasiteljevim, ni rečima očevidaca koji su tim događajima prisustvovali. Ne prenosi sebe u prošlost, u vrijeme kada se dogodilo ovo prinošenje na žrtvu. To će učiniti kasnije u posljednjem delu liturgije. Onome što slijedi on se obraća iz daleka. Mišlju koja proriče zato i ispunjava ovo svešteno dejstvo rečima proroka Isaije, koji je isto tako iz daleka i stame vekova nedostižnom jasnoćom proricao buduće čudesno rođenje, prinošenje na žrtvu i smrt. Zabadajući koplje u desnu stranu pečata, sveštenik izgovara reči Isaije. Kao ovca na klanje bi vođen. A zatim zabadajući koplje u levu stranu govori, i kao nevino jagnje nemo pred onim koji ga striže, tako ne otvara usta svojih. U gornju stranu pečata, u smernosti njegovoj sud se njegov uze. Zabadajući potom i u donju stranu, izgovaraju se reči proroka zamišljenog nad čudesnim poreklom osuđenog jagnjeta. A poreklo njegovo ko će iskazati? I vadi potom kopljem izrezanu sredinu hleba govoreći, jer se uzima sa zemlje život njegov i krstoliko ga raseca, da označi krsnu smrt njegovu kao znak prinesene žrtve, po kome će ga kasnije u vrijeme sveštenodejstva razdijeliti, govoreći, žrtvuje se jagnje Božje koje uzima greh svijeta za život i spasenje svijeta. I okreće nagore stranu sa pečatom što nalikuje jagnjetu koje se prinosi na žrtvu, zabada koplje u desni bok, podsjećajući kako je vojnik koji je stajao ispod krsta probio spasiteljeva rebra i govori. Jedan od vojnika probode mu reblja kopljem i odmah izađe i krv i voda i onaj što vide posvedoči istinito je svedočanstvo njegovo. Ove reči služe istovremeno đakonu kao znak da u svijetu čašu ulije vino i vodu. Đakon do ovde pobožno gleda na ovaj čin i svaku sveštenu radnju prati rečima koje izgovara u sebi. Gospodu se pomolimo.
I na kraju, ulivajući vino i vodu u čašu, moli od sveštenika blagoslov za ovo sjedinjenje. Ovako pripremljeni i vino i hleb se kasnije u vreme uzvišenog sveštenodejstva koje sledi pretvaraju u krv i telo Hristovu. U punoći obreda prvostvorene crkve i svetih prvih hrišćana koji su ispunjavajući Hristove zapovesti i svetošću svog života bili bliži njemu, pristupa sveštenik drugim prosforama da bi iz njih izvadio čestice u spomen svetih i stavio ih na isti diskos pored samog svetog hleba, pored samog Gospoda, kao što su i oni sami vatreno želeli da povazdan budu sa svojim Gospodom. Uzevši u ruke drugu prosforu, vadi iz nje česticu u čast i spomen presvete Bogorodice i stavlja je sa desne strane svetog hleba izgovarajući reči Davidovog psalma. Stade carica s desne strane tebi, odevena u pozlaćene rize, preukrašena. Zatim uzima treću prosvoru, u spomen svetih i istim kopljem vadi iz nje 9 čestica, ređa ih u 3 reda, ko 3 u svakom. Prvu česticu vadi u ime Jovana Krstitelja, drugu za proroke, treću za apostole i njime završava prvi red i čin svetih. Zatim vadi četvrtu česticu u ime svetih otaca, petu u ime mučenika, šestu u ime prepodobnih i bogonosnih otaca i matera i time završava drugi red i čin svetih. Potom vadi sedmu česticu u ime čedotvoraca i besrebrenika, osmu u ime bogootaca Joakima i Jane Svetoga, čiji je taj dan, devetu u ime Jovana Zlatoustog ili Vasilija Velikog, već po tome čija se liturgija služi tog dana i time završava treći red i čin svetih. Svih 9 izvađenih čestica stavlja sveštenik na sveti disko sa leve strane svetoga hleba. Hristos se javlja između svojih najbližih, između svetih svojih. Onaj koji obitava u svetima vidi se jasno, Bog usred bogova, čovek između ljudi. I uzimajući u ruke četvrtu prosvoru za sve žive, sveštenik vadi iz nje čestice u ime cara, u ime sinoda i patrijarha, u ime svih živih pravoslavnih hrišćana i na kraju u ime onih koje žele da spomene i one koji su ga molili da ih spomene. Zatim uzima posljednju prosvoru i vadi iz nje čestice u spomen svih preminulih, moleći se istovremeno da im se oproste gresi, počinjući od patrijaraha, careva, onih koji su podigli hram, arhijereja koji je njega ruku položio, ako je taj već među preminulima, pa sve do posljednjeg hrišćanina. Vadeći čestice pojedinačno za one koje želi da spomene ili za one koji su se molili da ih spomene. Na kraju moli se za sebe, da mu sve bude oprošteno i vadi česticu za sebe i stavlja je pored ostalih na diskos sa donje strane svetog hleba. Tako oko ovoga hleba, ovoga jagnjeta koji predstavlja samog Hrista, sabrana je sva njegova crkva i toržestvujuća na nebu i vojinstvujuća na zemlji. Sin čoveči se javlja među ljudima radi kojih se ova plotio i postao čovek. Uzevši sunđer, sveštenik brižljivo skuplja po diskosu sve čestice svetog hleba da bi bile u sigurnosti i da ništa ne ispadne. Sveštenik se odmiče od žrtvenika i klanja se kao da se klanja samom Hristovom ovaploćenju i pozdravlja ovdje u vidu hleba koji je na diskosu pojavu nebeskog hleba na zemlji, koji pozdravlja kađanjem tamljanom izgovarajući pritom molitvu nad kandilom. Kad tamljana ti prinosimo, Hriste Bože, na miris miomira duhovnog, a ti primivši ga u podnebesni svoj žrtvenik, nispošalji nam blagodat presvetog tvojega duha. Prinoseći se mislima u vreme kad se dogodilo rođenje Hristovo, obraćajući prošlost u sadašnjost, sveštenik gleda u ovaj bočni žrtvenik kao na tajanstvene jaslice kojima se u to vreme nebo prenelo na zemlju. Nebesa postaju jaslice i jaslice nebesa. Okadivši zvezdicu dva zlatna luka sa zvezdom na vrhu, stavlja je na diskos i u njoj vidi zvezdu koja je sijala iznad mladenaca i izgovara reči.
i zvezda došavši na mjesto gde beše dete. U svetom hlebu odvojenom za žrtvoprinošenje vidi novorođenog mladenca, a diskos kao jasle u kojima leži mladenac. Pokrivač vidi kao pelene koje su pokrivale mladenca, a ukadivši prvi pokrivač, njime pokriva sveti hleb sa diskosom i govori psalm. Gospod se zacari, u krasotu se odenu. I dalje, psalm u kojem se opeva divna visota gospodnja, okadivši drugi pokrivač, njime pokriva svetu čašu, govoreći: Vrlina tvoja, Hriste, pokri nebesa i hvale tvoje pune sva zemlja. I uzima zatim veći pokrivač, koji se zove sveti vozduh, pokriva njime i diskos i čašu zajedno, pokrivajući Boga da nas zakrili okriljem krila svojih. Obojica se odmiču od predloženja, klanjajući se svetom hlebu, kao što su se pastiri i mudraci poklonili novorođenom mladencu, kadeći pred jaslicama i izobražavajući ovim kađenjem mio miris tamjana i smirne koje su mudraci prineli zajedno sa zlatom. Đakon, kao i do sada, stoji u sveštenika i kod svake radnje govori: Gospodu se pomolimo, podsjećajući ga istovremeno kada svaka radnja treba da počne. Na kraju prima iz njegovih ruku kadionicu i podsjeća ga na molitvu koju sveštenik treba da uznese Gospodu za darove njemu pripremljene rečima. Nad predloženjem časnih darova Gospodu se pomolimo. I sveštenik počinje molitvu. Iako su ovi darovi samo pripremljeni, oni se od sada ni za što drugo ne mogu upotrijebiti, zato i sveštenik čita za sebe jednu molitvu koja prethodni primanju darova predloženih za potonje prinošenje. Ove reči čine njegovu molitvu. Bože, Bože naš, koji si poslao nebesni hleb, hranu celome svijetu, Gospoda našega i Boga našega Isusa Hrista, spasitelja i izbavitelja i dobrotvora koji nas blagosilja i osvećuje. Ti sam blagoslovi ovo predloženje i primi ga u svoj nadnebesni žrtvenik. Pomeni kao blagi čovekoljubiv one koji ti ga prinesoše i nas neosuđene sačuvaj pri sveštenodejstvu božanstvenih tajni tvojih. I posle molitve čini otpust proskomidije. Nakon otpusta đakon kadi predloženje i potom sveti presto u nakrst. Misleći na zemaljsko rođenje onoga koji je rođen pre svih vekova, koji je svuda prisutan i sve ispunjava, govori u sebi: U grobu telesno, u adu sa dušom kao Bog, u raju sa razbojnikom, a na prestolu bio si, Hriste, sa Ocem i Duhom, sve ispunjavajući, neograničeni. I izlazi iz oltara sa kadionicom u ruci da bi mio mirisom ispunio cijelu crkvu i pozdravio sve koji su se okupili na svetu trpezu ljubavi. Kađenje se vrši uvek na početku službe, kao što i u domaćem životu, kod svih istočnih naroda svakom gostu, kada uđe u kuću, bilo ponuđeno da se opere i namiriše. Ovaj običaj je sasvim prešao i na ovo nebesko slavlje, na tajnu večeru koja se zove liturgija, u kojoj se tako čudesno spaja služenje Bogu sa prijateljskim gošćenjem svih, čemu je primjer pokazao sam Spasitelj, posluživši svima i opravši svima noge. Kadeći i klanjajući se svima jednako, i bogatom i siromašnom, đakon kao sluga Božiji sve ih pozdravlja kao najmilije goste nebeskom domaćinu, istovremeno on se klanja likovima svetitelja jer su i oni gosti koji su došli na tajnu večeru. U Hristu su svi živi i nerazdvojni. Ugotovivši i ispunivši miomirisom hram, on se vraća u oltar i iznova ga kadi da bi na kraju odložio kadionicu. Prišao je reju i zajedno sa njim stao pred sveti prestol. Kad stanu pred sveti presto, sveštenik i đakon se triput poklone ničice i pripremajući se da počnu služenje liturgije, prizivaju Duha Svetog, jer cijelo njihovo služenje treba da bude duhovno. Duh je učitelj i nastavnik molitve, jer ne znamo šta ćemo se moliti, govori apostol Pavle, nego se sam Duh moli za nas uzdisajima neiskazanim.
moleći Svetoga Duha da se useli u njih i da ih uselivši se očisti radi služenja, sveštenik i đakon dvaput ponavljaju pesmu kojom su angeli pozdravili rođenje Isusa Hrista. Slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. I odmah iza ove pesme otvara se crkvena zavesa, koja se otvara samo tada kada se misli onih koji se mole uzdižu ka višim gornjim stvarima. Sada otvaranje gornjih dveri posle angelske pesme označava da Hristovo rođenje nije bilo svima otkriveno, da su o njemu znali samo angeli na nebesima, Marija i Josip, mudraci koji su došli da se poklone i da su ga proroci iz daleka gledali. Sveštenik i đakon govore u sebi: Gospode, otvori usne moje i usta će moje objaviti hvalu tvoju. Sveštenik celiva evanđelje, đakon celiva svetu trpezu i priklonivši svoju glavu podsjeća na početak liturgije, držeći orar trima prstima govori: Vreme je da se služi Gospodu, vladiko blagoslovi. Sveštenik ga blagosilja rečima: Blagosloven Bog naš svagda sada, uvek i u vekove vekova. Đakon, misleći na svoje predstojeće služenje u kojem treba da se upodobi angelu i kao on da leti od prestola ka narodu i od naroda ka prestolu, da sve sabere u jednu dušu i da bude, tako reći, sveta pokretačka sila, i osjećajući da nije dostojan takvog služenja, smireno moli Jareja: Pomoli se za mene, vladiko sveti, da upravi Gospod korake tvoje. Odgovara mu na to Jerej: Pomeni me, vladiko sveti, da te pomene Gospod Bog u carstvu svome svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Đakon tiho i saglasno izgovara amin. Izlazi iz oltara na severne dveri ka narodu, penje se na avmon koji se nalazi ispred carskih dveri, ponavljajući još jednom za sebe: Gospode, otvori usne moje i usta će moje objaviti hvalu tvoju. Okrenut prema oltaru, još jednom poziva Jareja: Blagoslovi, vladiko. Iz dubine svetinje Jerej odgovara na to: Blagosloveno carstvo. I liturgija počinje.